Assalamu alaikum, dobrodošli u vijesti televizije BIR. Dekan Fakulteta političkih nauka u Sarajevu, dr. Sead Turčal, govorio je za portal Preporod Info o političkim izazovima pred kojima se nalazi naša domovina. Na trenutne izazove treba odgovoriti sinergijom društvene i političke elite u Bosni i Hercegovini, kaže dr. Turčalo. Ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez u Dohi se sastao sa Halukom Gorgunom, turskim sekretarom za vojnu industriju. Sagovornici su razgovarali o različitim aspektima modernizacije oružanih snaga Bosne i Hercegovine i saradnje sa firmama vojne industrije iz naše zemlje. U organizaciji Uprave za obrazovanje i nauku Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini realizovan je drugi radni sastanak na kojem treba sagledati i analizirati stanje, potrebe, sadržaja i dinamiku planiranih reformskih procesa u visokom obrazovanju Islamske zajednice. Sastanku su uz dekane fakulteta prisustvovali direktori uprava Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini te jedan broj muftija. U Sarajevu je održana promocija knjige Genocid i otpor u Hitlerovoj Bosni, partizani i četnici od 1941. do 1943. autora Marka Tile Hoarea. Hoare se detaljno bavi temama poput aprilskog rata, zločinima ustaša, razlozima uspjeha partizana. Knjiga je objavljena u izdanju izdavačke kuće Dobra knjiga. Rijaset Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini izdvojio je 787.000 konvertibilnih maraka za pomoć narodu Palestine, koji se već mjesecima nalazi pod opsadom i napadima izraelske vojske. Podsjećanja radi, do sada je ubijeno više od 30.000 civila, a najveći broj ubijenih čine djeca i žene. Generalna direkcija Vakufa Republike Turske donirala je 5.000 prehrambenih paketa povodom nastupajućeg mjeseca Ramazana Vakufskoj direkciji Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Svih 5.000 paketa će biti podijeljeno socijalno ugroženim porodicama u našoj zemlji. Predsjedavajući Skupštini Unsko-Sanskog kantona Zikrija Duraković te predsjednik kluba Bošnjaka u Skupštini Unsko-Sanskog kantona Jasmin Musić danas su posjetili muftiju Bihačkog Hafiza Mehmeda Efendiju Kudića. U Tuzli je održana promocija publikacije Šerijatski sud u Tuzli od 1894. do 1946. analitički inventar. Profesor Izet Šabotić je istakao da je jedan od važnijih fondova u arhivu Tuzlanskog kantona i fond Šerijatskog suda u Tuzli, koji sadrži izuzetno vrijedne spise koji se odnosi na važne životne oblasti od 1894. do 1946. godine. Nakon napada na pojas Gaze koji su počeli 7. oktobra prošle godine, izraelske snage povukle su se iz nekih dijelova grada Gaze. Izraelsko bombardovanje koje je trajalo sedmicama pretvorilo je gradske četvrti u gomile ruševina, a zločinački napadi su se nastavili tokom jučerašnjeg i današnjeg dana. Savo Milošević, selektor fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine, objavio je spisak fudbalera koji će konkurisati za predstojeću polufinalnu utakmicu baraža za Euro, a koju naš nacionalni tim igra u Zenici protiv selekcije Ukrajine. Toliko u vijestima, opširnije u Dnevniku televizije BIR. Assalamu alaikum.